Malo starije generacije su građana pamte časove opšte narodne odbrane i društvene samozaštite koji je bio obavezan predmet u školama i prvim godinama fakulteta i koji se već duži niz godina ne nalazi u nastavnom programu, ali od ove godine može da zaživi kroz predavanje Ministarstva odbrane učenicima četvrtih razreda srednjih škola. Predavanje ovo koje će sutra biti u gimnaziji Laza Kostić, upravo posvećeno Visokoj vojnoj školi, Vojnoj akademiji, posvećeno je maturantima, a ukoliko među njima postoji neko koga interesuje vojni poziv, Vojna akademija, visoki oficiri iz Vojne komande iz Beograda, iz Vojnog oseka iz Novog Sada, govorit će o suštini, o sadržaju, o predmetima, o značaju Vojne akademije kao visokoškolske ustanove. Pored ovog predavanja, kako kaže Lazović, planirana su i predavanja o uvođenju u vojnu evidenciju u martu i aprilu mesecu za treće i četvrte razrede gimnazija i srednjih stručnih škola. Te informacije služit će našim maturantima i toj populaciji učenika završnih razreda koji streme ka tome da vojni poziv ima svoje čari, svoje draži, ima svoju svrhu i ako imate zemlju, ako imate jedno osjećanje patriotizma, onda vam je potpuno jasno čemu služi vojska kao sistem odbrane u prvom redu i to jeste njena suština. Ova predavanja Ministarstva odbrane srednjoškolcima su moguća podloga za uvođenje predmeta pod nazivom Inicijativa za uvođenje sadržaja obuke u školski sistem Republike Srbije. Međutim, prema rečima Lazovića, koji pozdravlja jednu takvu inicijativu, ovi pregovori su tek na početku i nije poznato da li će i u kojem obliku ONO i DSZ ponovo biti obavezan u školama. Ne sme da bude ovakva.